Nakon završetka ovogodišnje vegetacije u našim voćnjacima treba pristupiti primjeni mera hemijske zaštite kako bi se smanjilo prisustvo bakterija na našim voćnim vrstama. To je ocjena stručnjaka, a diplomirani inženjer zaštite bilja Zorica Lilić o tome kaže sljedeće. Preparati mogu znači biti u bakarni u obliku VP formulacije, EC formulacija i VG granula. Mi smatramo da bilo koja od tih formulacija je odlična i u zavisnosti od hemijskih kuća. Svaka hemijska kuća je različito formulisala. Ja lično preporučujem na možda VG granule jer su rastvorljive, taj i bakar da bude u obliku bakarnog oksihlorida. Ne smeta i ako je hidroksid. Mi sad u zaštiti bilja idemo na rastvorljivost bakarnih iona i njihovu pristupačnost u biljkama. Danas sve su savremena tehnologija proizvodnje svih bakarnih preparata, tako da bilo koji odabir će biti odličan. Samo znači da se izvrši jesenje prskanje. Tada smanjujemo 90% prisutnost bakterija na svim voćnim vrstama i sprečavamo njihove ulaske u dubinu biljke, znači ispod kore. U ovom momentu dnevne temperature od plus nekoliko stepeni pogoduju voćarima kako bi se uspješno obavila ova mera hemijskog tretmana.